dvorani Kulturnog centra Beograda pod sloganom Sve je moguće održava se ovogodišnji Španski metar. U 6 festivalskih dana do 28. maja posetioci će biti u prilici da pogledaju najnovija nagrađivana ostvarenja španske kinematografije. Koliko su napetost i neizvesnost intenzivni kada se prikazuju samo pomoću slike i muzike, podsjetiće nas nemi film Snežana i 7 patuljaka. Ovo originalno viđenje popularne priče braće Grimm u režiji Pabla Berhera nominovano je sa čak 18 španskih filmskih nagrada. Film je dobio 10 Goja i bio je španski kandidat za Oscara. Sve se dešava u Andaluziji 20. godina. Ono što je zanimljivo jeste da ovde u visnosti 107 patuljaka imamo 7 toreadora. Naravno, tu je uvek prisutna devojka koja pati i koju je ognjetavana od mačahe, koju je magistralno odigrala glumica Verdu. U toku 6 festivalskih dana prikazuje se 10 filmova različitih žanrova. Od krimi trilera preko komedija do onih koji su rađeni u holivudskom maniru i zasnivaju se na istinitim događajima. Ja bih lično posebno izdvojila film Ne, koji privlači veliku pažnju i on zatvara festival, s obzirom da govori o kraju diktature Pinočea i o jednoj marketinškoj kampanji koja je vrlo bila važna za Čile. Osim naravno filma Ne, tu je odličan film Ne mi glas, koji takođe privlači pažnju. Posle Beograda od 29. maja do 3. juna, filmovi Španskog metra biće prikazani i u Kulturnom centru Novog Sada.